الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح sastali smo se danas prije svega, ko što znate, povodom položenog hafizskog ispita našeg imama od unazad nekoliko dana hafiza Amina Efendi Čavuša. Džamatski odbor je u tu svrhu želio da počasti našeg imama, s obzirom da je to za nas jedna velika čast kao džemat i nas osobno da poznajemo čovjeka koji će, ako Bog da, biti, kako se kaže, čuvar sve te knjige do kraja i u tom smislu mi smo mu priredili jedan mali poklon. A vjerovatno za njega je najvažnije Božji poklon i Božja nagrada koju će imati do kraja svog života. Ja bih zamolio našeg hafiza da ustane i naš džematski odbor je u ime džemata WBIC odlučio da našem hafizu pokloni ček od $5,000. Troši u prave stvari, hoće, nemoj sad ovaj luksus. Ovo k'o da sam ona... Oto! Ajde, ne smakim. Jesi, jesi. Vidjeli koji je broj. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, i vassalat, vassalam, ala rasulna, nabina Muhammed. Hvala Allahu ta'ala. Fi kitabihi l-karim, al-Qur'an l-azim. Ba'da a'ud bila min shaitan rajim. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرٍ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Hvala Allahu na svim blagodatima. Salavat i salam našeg poslanika Muhammeda. Drage džematlije,
majke, braćo u din islamu, uvaženi hafize Muriz Efendija Mešić, assalamu alaikum. Dozvolite mi da kažem nekoliko riječi. Pokušavam od jutros da nekako mislim, sredim šta ću vam reći ovom prilikom. I ne da mi se nikako da nešto poslužim. Pa ću nešto reći onako spontano. Ja ću vas podsjetiti, ima ovdje ljudi. Bila je to 2013. godina, maj mjesec početak. Kad sam ja prvi put ušao u ovu Allahovu kuću, mi smo klanjali akşam namaz i onda smo razgovarali. I bila je to prijatna noć, prvi kontakt sa ljudima, mnogi od njih sjedi ovdje. I to su bili početci pripreme za moj angažman koji će nastupiti 1. juna iste godine. I tad je ta jedna misao rečena, možemo reći obećanje, želja, dova, da sam ja tad obećao džematu, da bih volio uz Božju pomoć, da sam zamislio da ono što sam počeo u medresi, pa sam bio stao, pa sam pokušao na fakultetu, pa sam bio stao, pa sam pokušao u prethodnom džematu, pa sam stao, to je istina, i rekao sam, ako Bog da, daj Bože između ostalog, da u ovom džematu ja taj svoj cilj, želju ostvarim, realiziram, da postanem hafiz, da naučim Allahovu knjigu, da izađem na zvanični ispit, da to uspješno proučim. Ja vjerujem da se neki od vas sjećaju tako. I vi vidite sad iz ove perspektive, to je znači poslije 3 godine, da, alhamdulillah, danas smo svjedoci, eto, hvala Allahu, da se to obećanje, da se ta želja ispuni. Gdje je upravo u ovom džematu? Allah Dželešanu kaže, mi smo olakšali Kur'an za učenje. Golema je to knjiga. Na jednom mjestu kaže, inna sanulqi alejke qawlan thaqila, mi ćemo tebi spuštat, Muhammede, teške riječi. Riječi koje, kad bi se učile brdu, ono bi se smrvilo i strahu poštovanja. Svete riječ, Allahove riječ. Ali je rekao uzvišeni Allah, mi smo olakšali učenje te knjige. Pa ima li neko od vas da uči? Pa počnemo od vas, od vaše djece. Ibret je to. Naučili smo kul huvala, al-fatihu. A ne znamo arapski, ne znamo riječ arapskog jezika, ali učimo Kur'an. Milion su hafiza, od 4 godine do 80 i kusur godina. Allah je dao, počastio, ja želim da to znate, da sam u ovoj ovdje kući, u ovoj džami, sam proveo sate, sate i učio i da sam u ovoj kući nekoliko puta proučio Kur'an i me zapravo naučio, evo, ovoj džami. Stoga, to je čast svih nas i molim vas da to tako doživljava. I to se neću nikad zaboraviti. I ova velika čast, veliki uspjeh je zapravo čast svih nas i ovo je naš uspjeh i želim da ovaj mubarek događaj da bude samo motivacija da nastavimo dalje. Naravno, u džematu je bilo mnogo ljudi koji smo davali veliku podršku. Bila oni koji su me ružili, neki su opravdano ružili, neki su me neopravdano ružili, ali sve je to bila motivacija da idem ka ovom cilju uz Božju pomoć i mogu vam reći hvala Allahu, hajde, sve prošlo i hajde što sam ja zadovoljan, ali komisija, zvanična komisija, je zadovoljna onim učinkom i kako je taj ispit protekao, hvala Allahu. I želim da vam se od srca zahvalim
Posebno, zaista mi puno znači to što ste danas ovdje. Hvala vam od srca. Neka vam Allah dželešanu tu nadoknadi. Jer to vi činite, mi smo ljudi, mi smo stvarno grešni, ali ipak, to je vaša pažnja prema časnom Kur'anu. To vi činite zbog Kur'ana i blago vama. Ja nisam, braće i sestre, znao za ovaj hadis, ja sad imam ispred sebe ovu diplomu. Ja nisam znao za ovaj hadis i želim da ga prenesem i time privedem ovaj kraj ovo svoje obraćanje. Ovako kaže Rasulullah Muhammed a.s. kaže ekrimu hamelete al-Kur'an, ikram činite, poštujte, uvažavajte čuvare Kur'ana, hafze. Femen ekremehum fekad ekremeni, ko njih poštuje zbog Kur'ana, on poštuje, kaže pegamber, mene. Jer pegamber je prvi hafiz, on je primio tu knjigu i tumačio i zapravo pokazivo šta ona znači u životu. A kaže وَمَنْ اَكْرَمَنِي ko mene poštuje, kaže poslanik Islam, فَقَدْ اَكْرَمَ اللَّهُ on poštuje Allaha uzvišenog. Jer je to njegova riječ. Stoga, hvala vam od srca za vaš dolazak, za ovu vašu pažnju. Neka vas Allah dželešanu nagradi i molim Allah dželešanu da ovo vrijeme predama, kao što smo ono zbude treće godine krenuli, pa sjetite se, bila isplaćena tog Ramazana džamija. I evo Allah je dao da se ispuni ta želja. Ja mislim, kako se, pojutro se dan poznaje da moj naredni angažman da budemo i boljim odnosima i da budemo bliže jednim drugima i da ako Bog da se borimo da din islam nas, naše djece čuvamo i ako bude da zajednički ovo lijepo Bože u kući. Čast mi je, zadovoljstvo mi je. A sad bi zamolio osobu koja je bila stalno uz mene od prvog dana, a to je moj hafiz, uvaženi hafiz Muri Zmeš, da ga ova nagradi, on me preslušao nekoliko puta, sam pred njim morao proučiti da bi mogu zvanično. I njemu se zahvalim, da Allah šan njega nagradi, eto prvi sam njegov kandidat, odnosno učenik, a molim Allah šan da me dokladi i da i ja imam svoje učenike, zamolio bi ga da imam se obrati ovom filmu kroz nekoliko riječi. Hvala vam svima, Allah vas da radi. Hvala vam. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah, emma ba'd. Assalamu alaikum, prije svega. Kao što tu Amir Efendija, hafiz Amir Efendija, nije pripremao ništa specijalno. Ja sam došao isključivo da podijelim radost vašu sa vam. I ja ću kazati da je velika čast biti ovdje danas sa vama iz jednog prostog razloga. Razloga je više, ali ovaj razlog je jako značajan. Hafiz Amir Efendija Čavuš prvu radu u stovu svoju dijeli sa mnom, sa svojim džematom. Ovo je prva zvanična podjela radosti uspjeha na polaganju Kur'ana. I to treba da pamtite i da čuvate. Sutra je hafizska dova na Westernu džematu BICC, svakako ste pozvani, ali ovaj trenutak za jednog hafiza, za jednu porodicu, za jedan džemat je možda najljepši trenutak u životu hafiza. Ja do sada nisam imao priliku i bilo mi je vrlo teško govoriti o hafizima i hifzu, bojeći se da to ne bude kazivanje o meni samom. A danas, alhamdulillah, ću lakše o hafizu i hafizima pričati u Chicago. Chicago je dobio još jednu hafizu. Islamska zajednica u Sjevernoj Americi je dobila još jednu hafizu. Amerika je dobila još jednu hafizu. Islamska zajednica Bosna i Hercegovina je dobila još jednu hafizu. Ummet je dobio još jednu hafizu. Vaš džemant je dobio hafiza. A ja svakako želim da
se pridružim ovim čestitkama prije svega samom Hafizu Amir Efendi Čaušu, koji je u proteklom periodu, evo u zadnje preslušavanje nismo stigli prije komisije, ja u jednu ruku nisam ga ni forsirao, ali jer je bio već spreman, koji je tri puta proučio Kur'an na pamet predamnom prije nego što je izašao pred komisiju. Ovo je velika radost za njegovu samu porodicu. Žrtva koju su oni iznijeli u protekle tri godine, to je teško da se objasni. Pritisak koji je Hafiz Amir Efendija imao u protekli pola godine, ja ću reći od Ramazana na ovamo kad smo uvećali broj stranica, to je nemoguće za opisati riječima. Uzvišeni Allah Dželešanu, kao što ste čuli u ajetu, je olakšao memorisanje učenje Kur'ana. Ja ne želim da ovo moje izlaganje bude vaz i hudba. Imaćemo sutra ako Boga priliku, jer očekujemo ovdje da nam se pridruži i glavni imam magistra Salahuddin Efendija Šeman, oni su tu ako svakog trenutka bi trebalo da stignu, i oblasni imam, vjerovatno će oni sutra nešto u svojim govorima kazati. Ja želim samo da naznačim značaj ovog trenutka za nas samo. Bosna i Hercegovina je, alhamdulillah, uvijek imala Hafiza. Trenutno živi Hafiza u Bosni i Hercegovini ima oko 350. Što nije mali broj, ali nije ni veliki, ali govori samo, i ovaj broj govori o nečemu, govori o tome da to nije veliki broj, što znači nije ni ta čast ukazana velikom broju ljudi. Rijetki imaju priliku da im Allah Dželešanuhu otvori put ka učenju, memorisanju njegove knjige na pamet. I danas trebate biti zavidni. Danas ovo je stvar na kojoj je halal biti zavidan. I ja sam zavidan danas Hafizu Amiru Efendi Čaušu. Iako, evo, prije 16 godina sam učinio ovo što je on, ali ja sam mu danas, ljubomoran sam danas na njega. Jer je on danas postigao ono što čovjek postiže, što rijetki postižu u svom životu. A vi znate da je, da dvojica ne zavide ili nisu ljubomorni na dvoje, nije ljubomorna na drugo dvoje. To je majka prema svome djetetu i to je učitelj prema svome učeniku. Ali kako god u čovjeku se javlja neka ljubav, čežnja, ljubomora, jer je ovo riječ i riječ je o Allahu Dželešanu knjizi. I kao što on reče, vaš dolazak ovdje jeste, pokazuje, to je koliko god vi spontano došli tu, koliko god vi misli da možda vama, eto, došli ste na jedno druženje, to je tako značajan korak da vi ovu radost okončanja, hatme, učenja Kur'ana podijelite ovdje sa vašim imamom Hafizom Efendijom Čaušom. I nemojte više sebi dozvoliti da ga zovete Efendija. On je od danas Hafiz. I vi ga trebate zvati Hafize, jer je to njegova titula kojom ga je Allah uzvišen i počastio. Prema tome vidite kako Boži poslanik Ali se vam ukazuje na čast Hafizu. I sad ste vi kao džemat postali, dobili ste na vrijednost. Mi kao zajednica smo postali vrijedni. Mi kao umet smo vrijedni, dobili smo na značaju, većem značaju, jer jedan naš član nosi Kur'an u svoju glavu. Vjerujem da ste imali priliku da pogledate snimak završetka učenja njegovog pred komisijom. Ja hoću samo da ukratko naznačim šta znači to polaganje pred komisijom Hafiza. Mi u Bosni i Hercegovini imamo jedan vrlo sistematičan pristup učenju Kur'ana. Ja sam imao priliku da učim Hafiz pred šejhom na Damasku, Sirije. Proveo sam jednu godinu u Siriji učeći Hafiz pred tri muhafiza, tri šejha. Njihov pristup izučavanju Kur'ana je nešto drugačiji nego naš. Oni idu po određeni broj stranica, dvije, tri, četiri, i kad god taj učenik u toj halki završi Kur'an, on njemu dadu idžazu, zove se idžaza. To je nešto za Arape specifično i taj idžaza je sened do poslanika, ali i sena veza ta Hafiza do poslanika, to je nešto što je u njihovim krajevima velika čast i velika tradicija, pa vidjet ćemo, možda i nas Hafiz dobije idžazu,
ali u svakom slučaju njihov taj pristup nije, da kažemo, toliko ozbiljan i nije toliko, da kažemo, sistematičan kao što je to pristup nas Bošnjaka, odnosno Bosanaca i Hercegovaca. Nema ni jedna vjerska muslimanska zajednica tako sistematičan i strog pristup kao što to mi imamo. Zašto to govorim? Mi praktikujemo, zove se turski način učenja Kur'ana, učenja Kur'ana po krugovima. I ovo želim da vam ispričam iz razloga da znate kroz šta je sve prošao vaš hafiz. To je sistem učenja Kur'an, se sastoji od, dakle, 20 krugova, 600 stranica, 30 džuzeva. Hafiz počinje sa učenjem zadnje stranice od tog svakog džuza. Dakle, zadnja stranca od tih 20, on počinje da uči. Od prvog džuza, od drugog džuza, od trećeg. Zašto tako? Da je to prođe kroz Kur'an, da mu se dadne motivacija, da on prođe kroz Kur'an brzo. Jer ako ide po redu, onda zastane. Vidjeli ste, čuli ste, Hafiz vam je ispričao da je on zastaju. To je veliki struggle, što Amerikanci kažu. To je velika volja u čovjeku, ali veliki teret, i onda ga to zaustavi, jer znate, imati porodicu, imati džemat, aktivnosti i tako dalje, to je borba velika sa samim sobom. I onda kroz krugove, dok vi to prolazite, vi povećavate broj krugova, dok ne dođete konačnici do 20. kruga. Međutim, sad se valja vratiti na onaj prvi pa ga ponoviti, jer on se poprilično zaboravi, dok vi dođete do 20. ona je stranica prva izlapila. I onda se on mora vraćati. Kad smo došli u tu fazu, Hafiz Amir je počeo onda počeo da polaže i da ga preslušamo. Taj proces ponavljanja Kur'ana je jako težak, veliki teret. Da bi neko po našim bosansko-hercegovačkim kriterijima postao Hafiz, on mora biti sposoban da najmanje prouči ispred komisije dva džuza dnevno. I ja ovo nikad nisam rekao kod sebe u džematu da imaju hafiza u mihrabu. A vama govorim, imate od danas hafize u svom džematu. Imate tu čast da namaz, kad stanete, da klanjate namaz, stajete iza hafiza. Kao što je Hafiz Amir efendi napomenuo, prvi hafiz je bio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Prvi nosioc Kur'ana. Veli, kažu predaje, kad bi mu se Kur'an objavljivao, dok bi on bio na devi, mazgi ili konju, da bi klecale noge u te deve ispod njega, od tereta, da bi se grašci znoja na njegovom licu, na njegovom čelu pojavljivao. Hafiz Amir efendija Čavuši je običavao da predavnom polaže na večer u 9.30, ponekad smo ostavljali u 11 sati na večer počinje ovog polaganja. Šta to znači? To znači da je on ujutro od 8.30, kad bi svoje dijete ostavio u školu, sjeo za Kur'an i do 9 sati na večer ne bi taj Kur'an ispuštao u izruku dok ne dođe u tu fazu da je spreman da položi današnje strance. Tek kad bi položio današnje strance, on bi počinjao usavnom. I ovaj proces je trajao mjesecima. I zaista je velika čast vidjeti, još zamislite, ovo je svjež hafiz. I ja hoću da ga pohvalim, on zaslužuje ove pohvale. Zaslužuje ih kao čovjek, ja sam danas došao sa svojom porodicom, da sad ima podijelimo ovu radost, došao sam i kao njegov hafiz, ali prije svega kao kolega imam, kao njegov brat, završili smo isti fakultet i sad kažem ovu svježinu radosti, na tome sam ljubomoran, ali nešto na što sam ponosan jeste da je Hafiz Amir efendija uspio da uspješno okonča učenje Hifza, nešto što je on dugo godina čekao. Ja vjerujem da je i vama svakako drago da osjećate u zraku ovu radost koja je danas ovdje. Sutra je Hafizka doba je događaj kada se Hafizu zvanično uručuje diploma, kada se on zvanično oficijelno proglašava Hafizom, kada on u toj zajednici od tog dana zvanično, da kažemo, imenuje se Hafizom, međutim, njemu je najznačajniji trenutak, ja vjerujem, bio trenutak kada je okončao polaganje Hifza ispred komisije, ali svakako sutrašnji trenutak je nešto na što zajednica treba da bude spremna, nešto na kao mi, kao čikaška zajednica koja, evo, alhamdulillah,
pa i mogu reći slobodno i Hafizovim angažmanom u ovom džematu je dobila jedan novi zamah i Boga mi i vi ste napravili veliki iskorak kao džemat. Samo prije nekoliko godina ste bili, nije ovo bio vaš objekat, sad imate svoj objekat, sad imate Hafiza za imama, sad imate ovako jedan sistematičan rad, aktivnu web stranicu, aktivna druženja, sve to zahvaljujući svakako vama samima, ali i vašeg imamu. I sad ono što treba da činimo, što nam je obaveza kao vjernicima, a zovemo se vjernici, jeste da se više uvezujemo, jeste da više ove aktivnosti koje imamo, za koje imamo mogućnosti, ono što smo kadri i sposobni da provedemo u djelo radi ovi naše djece, radi ovi naše omladine, radi toga da se mi osjećamo komotni jedni s drugima, mi smo braća koji dijelimo uspjeh jedni drugi i ako Bog da, evo ja ću vas ovim ću završiti, pozvati sutra na Hafsku dobu džema BICC, vi ste svakako suorganizatori ovog događaja, vi ćete se dolje osjećati kao domaćini, budite komodni da sutra u jedan sat dođete, čak i ranije jer će, ja vjerujem, džamija biti puna. A ako budu već sljedeći sedmice, pogledajte ovo, u nedjelju 15. januara u hotelu Double Tree Hilton ovdje u Skopju, svi čikaški džemati imaju jedan seminar za džematske odbore, odbore ženskih grupa, odbore ljudi grupa, da vidimo šta treba čikaška zajednica da radi u narednim godinama. Gost je dr. Ermin Sinanović. Evo vidite, alhamdulillah, da se ova čikaška zajednica kreće naprijed. Hafize, čestitam ti, Allah mu bare kosu tebi, tvojoj porodici, ovo je veliki trenutak za tebe samog, za ovaj džemat. Meni je čast i da sam imao priliku da te preslušam i da te Allah Dželešanu nagradi koji si me odabrao da budem taj koji te preslušam. Amin. Amin. Hvala. Ja bih samo onda zamolio ove kolege da pripremimo, ovdje ćemo pripremiti vamo dole, mi smo nabavili nešto malo zakuske pa da svi zajedno malo treba nam 10-15 minuta da pripremimo ovdje stolove. Pa da ne idete nikuda da se malo zaslazim. Trebao sam da je 10 minuta da pisam. Glavni imam sa i iz Grd Rešica, a sa svojim putrovio, pretpostavljam. Tu je Osman Efendija Brkić iz Detroita. Ovdje s moje desne strane je Hafiz, magistar Aziza Lili. I njemu želim posebno dobrodošću, njemu Safir iz Hrvatske. Zatim Hafiz Nermin Efendija Spahić iz Dimojna. I Hafiz, Ja Abbas. Dobrodošli, welcome. I ovaj čikaški kolega naš. I naravno, malo poznat Hazin, doktor Hazin. Eto, još jednom da se ugodno osjećate, a mislim da će biti čas da je prigoda da možda i da se i Srbogodin Efendija Čeman obrati i zapavljaju se u smislu. Bujom. Hvala. Uvaženi i cijenjeni hafizi, Kur'ana, kolege i mami, poštovana braća, cijenjene sestre, assalamu alaikum, rahmetullahi wa barakatuh. A također napomenem, smatra da je naš hafiz Muriz domaćin ovdje. Spomenuli su svi imane, vi ga bolje poznajete nego nas. Meni je čast da sam u mogućnosti da budem ovdje, ja ću vam ukratko od srca nešto reći, a to je upravo vezano za naše svjetlo, za našu uputu, za našu knjigu Kur'an, za Allahovu riječ. Allah Dželešanuhu nam je u Kur'anu kaže Estaghfirullah inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafidhun, što nam daje garanciju da Allahova riječ će ostati do kraja ovoga svijeta, a to je, a mi smo ga objavili i mi ćemo ga čitati.
Allahova riječ je sačuvana, autentična, od svih objava koje je Allah Dželešanu u slavu preko poslanika, naš Kur'an je ostao autentičan, bez ikakve promjene, bez ikakve greške. Allah je omogućio da je on sačuvan i zapisan i preveden na sve jedan jezik koji se govori danas u svijetu. Znači, Allah je osigurao posao, osigurao da Kur'an bude zaštićen. Međutim, u islamu mi ne trebamo biti zavidni, jer zavidnost je osobina koju čovjeka može odvesti od Allahovog zadovoljstva i nanijeti mu štetu. Ali u nekim stvarima Allah nam dozvoljava zavidnost i poželjno je da imamo tu zavidnost. U ovom slučaju ja i zavidim našem kolegi Amir Efendiju, koga je također Allah odabrao među ovih naših pet hafiza. Njima je Allah izabrao da su oni ti koji će čuvati tu Allahovu Dželešanovu knjigu, našu uputu, ne čitajući je samo, nego i svojim razumom, svojim glavama, ako Buda i svojim srcima nosi. Da je to lako, svi bi mi bili hafizi. Ali to je nešto što je veoma teško i zato od srca iskreno izražavam svoju zavidnost, ali i sreću da Amir Efendija, koga sam imao priliku da upoznam, da je Allah Dželešanu izabrao da i on bude jedan od tih koji će nositi tu titulu onoga ko nosi u svom srcu, u svom razumu Allahu Dželešanu knjigu. Činim dovu Allahu Dželešanu da i nas učini od onih koji će, ako to Allah dozvoli, biti u mogućnosti da nose Kur'an u svojim srcima. Razlog zašto vam se obraćam, večeras se ne želim da, jer je džemat također izrazio poštovanje i cijenjenje što naš Amir Efendija je hafiz naše svete knjige, pa su oni tortu specijalno pripremili koju žele da se podijeli sa nama svima, a na ovom slučaju na prvom mjestu našem hafizu Amiru. Obično, kao glavni imam, obično imaš teškoće i neodgovornost, ali ovo je jedna od slatkih prilika gdje je meni pripala čast da ovo najavim. Ja bih volio da hafiz, naš Amir, bude taj priči. Ne ide, ulici, ovo će posjeći, ako Boga, prvo će je podijeliti sa našom braćom, još četvorcom hafiza koji ovdje imaju, ali što je mišio sam. Allah, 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 ti si ruža dženecka najljepšega mirisa, ti si čežnja mu'minska, uzdaš aška iz prsa, ti si čežnja mu'minska, uzdaš aška iz prsa, zbog tebe, Ahmede, Muhammede, moja duša tuguje, da te grli sanjuje. Zbog tebe, Ahmede, Muhammede.